Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom kontrole putničkog automobila Škoda otkrili i zaplenili 6000 paklica cigareta bez akciznih markica Republike Srbije. Vrednost cigareta se procenjuje na oko 1.200.000 dinara. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena trgovina, protiv vozača starog 46 godina biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Vlada Srbije osnovala je Kancelariju Nacionalnog saveta za saradnju sa Rusijom i Kinom, a na čelu tog tela trebalo bi da bude odlazeći predsednik Srbije Tomislav Nikolić. U uredbi koju je usvojila Vlada Srbije navodi se da će Kancelarijom Nacionalnog saveta rukovoditi direktor kojeg vlada postavlja na 5 godina na predlog premijera, da će imati zamenika koga sam imenuje kao i pomoćnika. Direktor Kancelarije sam donosi pravilnik o uređenju i sistematizaciji radnih mesta u tom telu. Uredba stupa na snagu 8. dana od objavljivanja u Službenom glasniku, a pravilnik o sistematizaciji radnih mesta trebalo bi da bude donesen u narednih 45 dana, piše Beogradska štampa. U ponoći na Kosovu i Metohiji istekao rok za predaju lista za parlamentarne izbore 11. juna, a većina stranaka čekala je poslednje minute da Centralnoj izbornoj komisiji preda spisak sa imenima kandidata. Pred biračima je kratka kampanja i izbor između 26 koalicija, stranaka i grupa građana. Srbi nastupaju sa 5 stranaka i jednom koalicijom sačinjenom od 2 stranke. To je priličan broj s obzirom da Srbi imaju pravo na 10 poslaničkih mandata od 120 koliko ih ima u Kosovskoj skupštini. Većina je čekala poslednji dan za prijavu, čiji je rok istekao noćas. Juče su spiskove sa kandidatima predale Srpska lista, Progresivna demokratska stranka, Samostalna liberalna stranka, Srpski patriotski savez, Napredna snaga Kosova. Na izborima 11. juna nećemo imati situaciju od pre 2,5 godine kada su Srbi u većini nastupili sa jedinstvenom listom. Prijava partijskih lista Centralnoj izbornoj komisiji protekla je bez problema. Najviše kandidata među srpskim listama imaće Srpska lista. U toj listi kažu da oni predstavljaju politički stožer Srba na Kosovu i da će sa 20 kandidata nastaviti da sprovode ideju jedinstvene politike, da jedinstvenim nastupom kroz centralne institucije u Prištini poboljšaju život srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Među 20 kandidata Srpske liste, 8 je žena i 12 muškaraca. Aktuelni iranski predsednik Hasan Ruhani osvojio je 58% glasova na predsedničkim izborima u toj zemlji, pokazali su preliminarni zvanični rezultati. Prema istim rezultatima, na osnovu 25,1 miliona prebrojanih glasova, za Rohanija je glasalo 14,6 miliona glasača, dok je za njegovog rivala, sveštenika Ebrahima Raisija, glasalo 10,1 milion glasača. U ponedeljak 22. maja od 9 do 11 sati bez struje će biti potrošači u Novoj Pazovi u sledećim ulicama Solunska i Branka Radičevića, a od 11.30 do 14 časova ulicama Kralja Petra I, Batajnici i Blagoja Parovića. Od 8 do 14 časova u ponedeljak 22. maja vršit će se gađanje iz pešadijskog naoružanja u zoni koja se nalazi između Nove Pazove i Novih Banovaca i južno od puta Stara Pazova Stari Banovci. Vojna pošta 9858 Batajnica uputila je molbu da se od 7.30 pomenutog dana evakuiše stanovništvo iz stoka iz opasnog područja i zabrani kretanje do 14.30. Za lica iz stoku koja se u navedenom vremenu nađu u opasnom području neće se davati odšteta. Granice opasnog područja biće obeležene velikim crvenim barjacima, a na prilaznim putevima biće postavljeni stražari čije se komande moraju bezuslovno poštovati. Završetak gađanja označiće se skidanjem crvenih barjaka i povlačenjem stražara. A Stara Pazova je od 19. do 27. maja domaćin 55. festivalu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, u okviru kojeg će biti prikazano 8 predstava iz vojvođanske produkcije. Prvi dan festivala bio je rezervisan za domaćina amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove, čiji članovi su izveli predstavu Braće i sestre po tekstu Duška Petrovića u režiji Aleksandra Baka. Drugi dan festivala na programu je predstava amaterskog pozorišta iz Kovina u Edenu na istoku po tekstu Borislava Pekića u režiji Jovana Grujića, dok će u nedelju posetioci imati priliku da uživaju u predstavi Malograđanska svadba po tekstu Bertolda Brehta u režiji Radoja Čupića, a u izvedbi članova pozorišta Stevan Sremac iz Crvenke. Festival najboljih pozorišnih trupa amatera Vojvodine koji se u Staroj Pazovi okupljaju već 55. put otvorio je glumac Milutin Mima Karadžić. Baš ti crkut sad zbilja ne treba, razmažene gospodice Laste. Oni su zimus sebli ispod streha. Oni su voljeli i golo ovo kranje
Moje poštovanje, vesela rulja smijeha, gospodo vravci, moje duboko poštovanje. Prve festivalske večeri odigrana je predstava Braću i sestre amatera iz Nove Pazove, a u narednih 7 dana na programu su još predstave iz Kovina, Crvenke, Krušića, Zrenjanina, Kule, Banatskog Karađorđeva. Najbolje ostvarenje bira se i na osnovu ocene publike. Kakva su vaše očekivanja od ovogodišnjeg festivala? Pa nadam se da će biti na nivou kao ranijih godina što je bilo. Da li ćete dolaziti svako večer? Verovatno. Redovno dolazim i bude lepo. Stvarno, ovih 7-8 dana bude baš lepo. Biću uglavnom na većem delu predstava, a očekujem dobar je početak, valjda će biti još bolji kraj. Drago mi je to što se održava, to je što svake godine se nastavlja taj festival i prosto mislim da imamo dobre amatere ovdje, da imamo dobre predstave i stvarno mi uživanje da gledam. Stručni žiri ove godine radi u sastavu Aleksandar Saša Volić, reditelj iz Beograda, Jugoslav Krajinov, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Miloš Lasić, pozorišni producent iz Vojke. Nakon svake predstave učestvuju i u razgovorima. Naš posao je da podučimo, ne samo da bude lepo, nego i da ukažemo. To je naše najmanje što mi možemo, da ukažemo na neke stvari koje su oko nas. Zaista, hvala vam, bilo je onako uživanje gledati vas. Prateći program festivala je dokumentarna izložba iz Pazove pozorište Uvek zove, autorke Nataše Filip, bibliotekarke, na kojoj su prikazani tekstovi iz lista Naša reč, koji je izlazio u Staroj Pazovi od 1976. do 1982. godine. Odlukom žirija o najboljima u Valjevu je sinoć završena 49. smotra recitatora Srbije Pesniče naroda mog uz učešće više od 100 osnovaca i srednjoškolaca iz Vojvodine, centralne Srbije i sa Kosova. Apsolutni pobednik je Doroteja Vuković, učenica Valjevske gimnazije. Drugo mesto u starijem uzrastu pripalo je Emi Kočiš iz Stare Pazove, a treće Jovani Popović iz 10. Beogradske gimnazije Mihajlo Pupin. U osnovnoškolskom uzrastu opština Stara Pazova je imala dva predstavnika, Ljubicu Ognjenović i Andreja Simendića, koji se plasirao u 10 najboljih recitatora u Srbiji. Smotru recitatora Pesniče naroda mog organizovao je Savez amatera Srbije, a predsjednica žirija ovoga puta bila je glumica Andrijana Videnović, profesorka dikcije na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Ženska ekipa Srbije osvojila je zlatnu medalju na ekipnom prvenstvu sveta u stonom tenisu za osobe sa invaliditetom. Na takmičenju u Bratislavi naša ekipa je nastupala u sastavu Borislava Perić-Ranković, Nada Matić i Kristina Arančić, a na velikom uspehu čestitao im je predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić, ministar sporta i omladine Vanja Udovičić i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Međuopštinsko udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem, koje obuhvata opštine Stara Pazova, Inđije i Pećinci, u nedelju 21. maja na strelištu u osnovnoj školi Petar Kočić u Inđiji organizuje redovno treće kolo Lige osoba sa invaliditetom Srbije u gađanju serijskom vazdušnom puškom. Za ovo takmičenje prijavljeno je više od 60 najboljih strelaca Srbije, među kojima su i učesnici paraolimpijskih igara. Domaćina udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem predstavljaće Goran Rajković, predsjednik, Angelina Josić i Milan Gaćeša. Tehničku podršku organizacije obezbeđuje Streljački klub Mladost iz Inđije. Sutra nas očekuje toplo vreme sa kraćom pojavom pljuskova, minimalna 14, maksimalna dnevna i do 26 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!